Jutarnji vapaj progonjena pravednika. Jahve, koliko je tlačitelja mojih, koliki se podižu nama. Mnogi su što o meni zbore, nemam u spasenja u Bogu. Ti si ipak štit moj, Jahve, slava moja, ti mi glavu podižeš. Iza sve glasa Jahvi zavapih, i on me usliša sa svete gore svoje. Sad mogu leći i usnuti, i onda ustati jer me Jahve drži. Ne bojim se tisuća ljudi što me opsidaju dušmanski. Ustani, o Jahve, spasi me, o Bože moj. Ti udaraš po obrazu sve neprijatelje moje, opakima zube razbijaš. U Jahve je spasenje, na tvom narodu tvoj je blagoslov.